U Vildanu jedna vrsta produžene nastave. Tu se uradi domaći zadatak, sve što im je potrebno da savladaju određenu lekciju i onda su oni slobodni kad odu u kući da se organizuju kako oni hoće i roditeljima se olakšava da mogu i oni sa njima da provedu vrijeme. Ne rade, kažu, radi dobiti već kako bi pomogli osnovcima. Pratim plan i program u školama, što je neophodno jer mi bukvalno pomažemo deci da se dodatno usavršavaju. Znači oni nemaju poseban plan i program, već se dograđuje to znanje koje stiču u školama. Što se tiče mog časa i konkretno moj zadatak jeste da im pomognem u savladavanju tog školskog gradiva, bilo da je reč o jeziku ili književnosti. Ono na čemu ja posebno insistiram jeste čitanje. Engleski jezik dva puta nedjeljno, grupe podijeljene na manje i veće razrede. Dolaze učenici iz različitih škola i onda oni koriste različite udžbenike. Međutim, iako su različiti udžbenici u pitanju, te oblasti su iste. Tako da, recimo prvaci, oni obrađuju brojeve, onda mjesece u godini, dane, jel da? I ukoliko već nisu odradili, a ja to radim sa drugim učenicima, onda ovi drugi obnavljaju i tako se međusobno dopunjava. Od septembra, između ostalog, planiraju povećati grupe, ali uvesti individualni rad sa školarcima, kao i dva nova predmeta, fiziku i hemiju. Cijena u Vildanu mjesečno je 30, a sa prijevozom djece 40 eura.